Slobodna zona Pirot visoko je rangirana najpre za doprinos izgradnji panevropskog koridora koji povezuje Beograd sa Sofijom i Istanbulom, a koji ojačava stratešku poziciju slobodne zone Pirot na Balkanu i omogućava lakšu vezu sa Italijom, Turskom i Grčkom. Potom za podršku u borbi protiv COVID-19 kroz aktivnosti u akciji Zdrave slobodne zone i podrškom start-up preduzećima koje Republika Srbija omogućava novonastalim preduzećima za investicione projekte i u slobodnoj zoni Pirot. Pirotska zona nastavlja i sa realizacijom projekta Logistički centar Pirot koji podrazumeva infrastrukturno opremljeno zemljište na površini od 40 hektara uključujući se obraćajnice od kojih su neke već izgrađene i izgradnju intermodalnog terminala. Procenjena vrednost izgradnja intermodalnog terminala je 11,6 miliona evra. U toku je otkup parcela za potrebe izgradnja ovog terminala na površini od 3,7 hektara. Pripremljeno je i idejno rešenje raspored potrebnih objekata na intermodalnom terminalu – procjenjena njihova vrednost i predviđen model finansiranja sa predstavnicima grada Pirota radimo na pronalaženju sredstava za realizaciju projektnih aktivnosti i dobijenje sredstava iz fondova Evropske unije rekao je izvršni direktor slobodne zone Pirot Vladimir Ilić Prateće logističke usluge slobodne zone Pirot omogućavaju korisnicima da svu uvozno izvoznu papirologiju završe na jednom mestu Sektor špedicije slobodne zone Pirot sa licencama za carinsko zastupanje omogućava veoma brzu realizaciju procedure u za izvoza robe. Efikasnosti doprinosi i prisustvo carinskog referata i terminala za carinske preglede. Radimo na digitalizaciji poslovanja i komunikacije što će omogućiti postojećim korisnicima veću efikasnost i fleksibilnost, dodao je Ilić.